osnova servisa za posredovanje i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, obezbeđuje povećan nivo svijesti o značaju potrebi zapošljavanja osoba sa invaliditetom u opštini Bijelo Polje. Projekat je podržan od UNDP-a u okviru projekta Reforma sistema socijalne i dječje zaštite, unapređenje socijalne inkluzije IPA 2010 koju sprovodi kancelarija UNDP-a u Crnoj Gori zajedno sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja, Ministarstvom prosvete i UNICEF-a. Ovaj projekat finansira delegacija Evropske unije u Crnoj Gori. Udruženje paraplegičara za Bijelo Polje i Mojkovac od novembra mjeseca realizuje projekat Osnova servisa za posredovanje i zapošljavanje osoba sa invaliditetom koji je financijski podržan od strane UNDP-a kancelarije u Crnoj Gori. U okviru istog članovi udruženja su u periodu od 2 mjeseca tokom januara i februara sproveli istraživanje anketa poslodavaca na području opštine Bijelo Polje. Osnovni cilj istraživanja je konsultovanje poslodavaca u cilju ostvarivanja neposrednog uvida u aktualnu i očekivanu zaposlenost i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, kao i da se dobije što više informacija o gledanju i ponašanju poslodavaca vezano za različita pitanja zapošljavanja, a posebno o njihovom gledanju na lica sa invaliditetom i u kontekstu toga kako gledano na budućnost zapošljavanja ove kategorije nezaposlenih lica. Na pitanje smatrate li da osobe sa invaliditetom imaju jednak tretman u pogledu prava na zapošljavanje u odnosu na osobe bez invaliditeta, 58% anketiranih poslodavaca odgovorilo je sa da, što je relativno veliki i ohrabrujući podatak i navodi na zaključak da poslodavci sve više shvataju položaj ovih osoba na tržištu rada u Crnoj Gori. 30% anketiranih poslodavaca mišljenje je da osobe sa invaliditetom nemaju jednak tretman u pogledu zapošljavanja. Nadležne državne institucije u posljednjih nekoliko godina pokušavaju kroz različite zakonske odredbe da animiraju poslodavce da uposle što više osoba sa invaliditetom na poslovima kojim će im biti prilagođeni. Zavod za zapošljavanje Crne Gore preko lokalnih biroa svake godine organizuje projekte čiji je osnovni cilj zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Milka Bošković, savjetnica za zapošljavanje u Bjelopoljskom birou rada, ističe da su poslodavci u velikoj mjeri spremni, koristeći razne vidove subvencija, da zaposle osobu sa invaliditetom. Pitanjem zapošljavanja osoba sa invaliditetom u svom istraživanju tržišta rada, anketa poslodavaca u zavodu, željelo je saznati da li su poslodavci zapošljavali osobe sa invaliditetom, da li koriste zakonom propisane stimulanse za zapošljavanje osoba sa invaliditetom i kakvi su njihovi planovi u budućem periodu u pogledu zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Prema rezultatima ankete poslodavaca koja je u Bijelom Polju urađena na uzorku od 97 poslodavaca, svega 2 poslodavca su u posljednje 2 godine zapošljavala osobe sa invaliditetom. Nasuprot tome, 99% njih je izjasnilo se također u istraživanju da su upoznati sa zakonski propisanim stimulansima prilikom zapošljavanja lica sa invaliditetom. Što nam opet govori da poslodavci u Bijelom Polju nijesu niti zainteresovani, niti motivisani za zapošljavanje lica sa invaliditetom. Jednostavno, poslodavci imaju mogućnost izbora i naravno tu mogućnost koriste tako što uplaćuju novčana sredstva u poseban doprinos Fondu za profesionalnu rehabilitaciju umjesto da koriste državne subvencije i zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Kada su u pitanju planovi za zapošljavanje ovih osoba u nekom narednom periodu, svega 20% anketiranih poslodavaca je odgovorilo da je spremno, koristeći određene subvencije, da zaposli osobe sa invaliditetom. To su obično poslodavci iz djelatnosti državna uprava i trgovina na veliko i malo. Ako zaposle osobe sa invaliditetom, poslodavac možda koristi subvencije, to su bespovratna sredstva za prilagođavanje radnog mjesta i uslova rada za lice sa invaliditetom, zatim krediti po povlaštenim uslovima za kupovinu mašina, alata i opreme potrebnog za rad osobe sa invaliditetom, učešću finansiranju ličnih troškova asistenta, odnosno pomagača u radu osobe sa invaliditetom, i subvencije zarade za lice sa invaliditetom. Visina subvencije zarade za lice sa invaliditetom u prvoj godini zaposlenja iznosi 80% od isplaćene bruto zarade, u drugoj godini 60%, a u trećoj, četvrtoj i svakoj narednoj godini 50% od isplaćene bruto zarade.
Opština Bijelo Polje je prije nekoliko godina počela sa implementacijom lokalnog plana akcije za osobe sa invaliditetom. Potpredsjednik opštine Tufik Bojačić napominje da projekti nevladinih organizacija, čije su aktivnosti usmjerene na poboljšanje statusa osoba sa invaliditetom, su podržani od strane Komisije za raspodjelu sredstava, a u planu je i otvaranje opštinske kancelarije za osobe sa invaliditetom. Također, u administraciji opštine Bijelo Polje zaposlene su dvije osobe sa invaliditetom. Opština Bijelo Polje pridaje izuzetan značaj i pažnju organizacijama koje okupljaju osobe sa invaliditetom. To je 7 organizacija u opštini Bijelo Polje i one su posebno tretirane, one su registrovane kao nevladine organizacije i posebno su tretirane i kod lokalne uprave i kroz budžet su finansirane neke njihove redovne aktivnosti i izdvajamo određena sredstva, budžetske redovna sredstva za aktivnost tih organizacija. Pored toga mi smo kao opština pristupili jedan od prvih lokalnih planova koje je donijet je lokalni plan akcije za osobe sa invaliditetom i u tom planu su definisane brojne aktivnosti na poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom. Svakako jedna od najznačajnijih je i njihovo zapošljavanje i uključivanje u tu redovnu aktivnost kako njih, tako svakako iskoristiti njihove radne sposobnosti koje su svakako nisu male i praksa je pokazala da upravo te osobe daju izuzetno dobre rezultate na mjestima koje pokrivaju. Što se tiče opštine Bijelo Polje, ona je pored ovih što finansira redovno aktivnosti organizacije osoba sa invaliditetom i povremene projekte koje kandiduju te organizacije također finansira kroz i sredstava nevladinih organizacija, zatim partner je na njihovim projektima prilikom kandidovanja projekata kod međunarodnih donatora, potpisujemo sporazum o partnerstvu, tako da kroz obezbeđivanje određene logistike, bilo to prostora ili tehničke opreme, u svakom slučaju, kažem, i tu smo spremni, izlazimo u susret. Ono što je najvažnije, i što je nekakva tema priče, znači zapošljavanje. Trenutno mi u opštini Bijelo Polje imamo dvije zaposlene osobe sa invaliditetom i očekujemo da će, ne očekujemo, nego ovih dana se otvara i kancelarija za osobe sa invaliditetom, a to je jedna od prioritetnih mjera iz lokalnog plana akcije za osobe sa invaliditetom. Tu kancelariju ćemo, kažem, ovih dana vrlo brzo otvoriti i u toj kancelariji će raditi dvije osobe, jedna od njih će sigurno biti osoba sa invaliditetom i nadam se da će i kroz prijem pravnika također naći određeni broj osoba, jedna do dvije osobe, da se obuče za rad u lokalnim organima uprave. Apsolutno da te osobe mogu kvalitetno da obavljaju poslove, a radno mjesto svakako treba biti prilagođeno datom stepenu invaliditeta i u tom smislu opština će, kažem, na odgovarajućem mjestu i otvoriti kancelariju koja je dostupna tim osobama. Prije svega ta kancelarija treba da stvori bazu podataka osobe sa invaliditetom, da prati i implementaciju lokalnog plana akcije za osobe sa invaliditetom, da ostvari komunikaciju između organa lokalne uprave, zatim organizacije osoba sa invaliditetom i relevantnih ostalih institucija na rješavanje njihovih problema i svakako da se uključe u profesionalnu rehabilitaciju i osposobljavanje za zapošljavanje tih osoba, dodatno zapošljavanje, ne naravno samo u opštini Bijelo Polje, nego i u ostalim ustanovama, preduzećima u Bijelom Polju. Posebno je važno za to senzibilisati javnost i, kažem, istaći ovo da su te osobe izuzetno vrijedne i postižu izuzetno, čak ja bih rekao, nadprosječne rezultate na mjestima na kojima rade. To je nešto što je, pored ovih kancelarija koje opština Bijelo Polje ima, kancelarija za prevenciju narkomanije, zatim kancelarija za mlade i ove kancelarije koje ćemo otvoriti paralelno sa kancelarijom za rodnu ravnopravnost, nešto što opština Bijelo Polje svakako prepoznata u ovoj socijalnoj sferi,
u razvijanju tih socijalnih, novih socijalnih servisa i usluga i ova jedna od prioritetnih ciljnih grupa su upravo osobe sa invaliditetom i te organizacije iz razloga što po zadnjem popisu u Bijelom Polju živi 6552 osobe ili 14,2% stanovništva Bijelog Polja koji imaju određene smetnje smetnje u razvoju, kretanju, psihofizičke ili senzorne smetnje. Znači, to je izuzetno brojna populacija i ja se iskreno začudio tom podatku, zato što je to na nivou Crne Gore oko 11%, znači mi smo iznad proseka 14,2%, tako da je to još jedan dodatni razlog da opština Bijelo Polje maksimalno vodi računa o tim organizacijama i ljudima koji su u tim organizacijama, na svim osobama koje imaju teškoće u kretanju, razvoju i tako dalje, znači osobama sa invaliditetom. Javna ustanova Vodovod Bistrica iz Bijelog Polja jedna od, nažalost, rijetkih preduzeća koja zapošljava osobe sa invaliditetom. U razgovoru sa direktorom preduzeća Milanom Bulatovićem saznali smo da je u jednom trenutku bilo upošljeno 8 osoba sa invaliditetom, te da se oni u obavljanju poslova ni po čemu ne razlikuju od osoba bez invaliditeta, čak šta više pokazali su se kao odlični majstori iz oblasti vodovodne struke. Javna ustanova Dnevni centar Tisa jedan je od rijetkih primjera dobre prakse kada je u pitanju zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Direktorica Dnevnog centra Sajda Čikić kaže da je na mjestu sekretara zapošljeno lice sa invaliditetom koje je završilo pravni fakultet. Također ističe da je izgrađena neophodna rampa kako bi lice nesmetano u svojim invalidskim kolicima došlo do radnog mjesta. Prije svega želim da kažem da mi je veoma drago što je Dnevni centar Tisa prepoznat kao primjer dobre prakse i kada govorimo o zapošljavanju osoba sa invaliditetom. U našoj ustanovi ukupan broj zaposlenih je 11, od čega je jedna osoba sa invaliditetom na radnom mjestu sekretar. Dakle, radi se o diplomiranom pravniku koji je sa motoričkim smetnjama. Osim toga, kroz program javnih radova imamo angažovane 3 negovateljice, dakle program javnih radova koji sprovodimo u saradnji sa Zavodom za zapošljavanje i Birovom rada iz Bijelog Polja. Angažovane su 3 negovateljice, od kojih je istina na određeno vrijeme i jedna osoba sa invaliditetom. Vi znate da Dnevni centar postoji od 2004. godine i od samog osnivanja zapošljena je jedna osoba sa invaliditetom. Mislim da višegodišnje iskustvo u radu i saradnja sa tom osobom sa invaliditetom je u velikoj mjeri doprinijela da počnemo malo više da razmišljamo, da uključimo i još neko lice sa evidencije Biroa rada, a koje ima smetnje u razvoju, jer on je zaista dobar primjer da osoba sa invaliditetom može da da sigurno jednak doprinos u radu kao i osoba bez smetnji, odnosno osoba bez invaliditeta, a i kroz brojne projekte i radionice sa osobama sa invaliditetom ja sam bila u prilici da se uvjerim u njihove mogućnosti.